preteći fenomeni, razotkrivanje pretnje u prijatnom ambijentu. Advertising, sreda 20. februar, Dom omladine Beograda. Advertising, razgovor u 7 u Living Room kafeu, Srđan Šaper, Zorica Tomić, Dragan Đilas, Ivan Andrić. Advertising, projekcije u 9 u internet kafeu, Branding in Serbia, Humor, Sex and Shocking Advertising. Sreda 20. februar, Dom omladine Beograda. Advertising, razotkrimo advertising.